Opština Golubac kao mala i nerazvijena podunavska opština svoju razvojnu šansu bazira na dunavskom turizmu, a njeni glavni aduti su Golubačka tvrđava, jedrenje na vodi i odmor u prirodi. U toku je realizacija nekoliko projekata, u prvom redu obnova Golubačke tvrđave, izgradnja pristaništa na Dunavu i biciklističke staze u dužini od 12,5 km. U prošloj 2015. godini iz budžeta za investicije uloženo je 126 miliona dinara. U realizaciji mnogobrojnih projekata pomogla je i vlada Srbije u iznosu od skoro 35 miliona dinara, a značajna sredstva dobijena su od evropskih fondova za realizaciju projekata prekogranične saradnje Srbija-Rumunija. To je projekat o rekonstrukciji stare marine u čijem će sastavu biti i gradska plaža sa svim potrebnim sadržajima i ovo će upotpuniti turističku ponudu opštine koja je značajna turistička destinacija na ovom delu Dunava. U okviru prekogranične saradnje Srbija-Rumunija u toku je rekonstrukcija postojećeg graničnog prelaza Usije rumunski grad Nova Modava koji finansira Evropska unija i čija je vrednost 2 miliona evra, a deo sredstava u iznosu od 247 hiljada evra obezbedila je iz budžeta i opština Golubac. Realizacija projekta prekogranične saradnje Luka Usije Nova Moldava, mislim da će to biti završeno u narednih 15-20 dana, radovi su pri kraju i očekujemo rumunsku stranu da i oni završe njihov deo posla i da profunkcioniše taj brodski prevoz. Drugo, infrastrukturne projekte gde nastavljamo radove na deonici tri šetno-biciklističke staze, već su započeto izvođenje zemljenih radova, a tokom narednih meseci trebalo bi da okončamo izgradnju te deonice. Prošle godine smo položili oko 10 km asfalta, ove godine planiramo da položimo i istu tu dužinu i kvadraturu otprilike. Radimo na rešavanju problema vodosnadbevanja, već radimo projektnu dokumentaciju za mesne zajednice Kudreš, Maleševo, Dvorište, Brnjicu i Dobru i nadam se da ćemo do kraja godine izvesti dobar deo radova na vodosnadbevanje ovih mesnih zajednica. Zatim ulagali smo i uložit ćemo ove godine u obnovu sportskih objekata, uradit ćemo obnovu centralnog stadiona u Golubcu za naše fudbalere i napravit ćemo renoviranje zgrade koju koriste fudbaleri na tom prostoru. Zatim uložit ćemo ove godine u rekonstrukciju ostalih škola po mesnim zajednicama, škole u Radoševcu, škole u Kudrešu i škole u Braničevu. Uložit ćemo rekonstrukciju i renoviranje domova kulture u tri mesne zajednice. Tu je izdvojeno nekih 1.500.000 dinara. Zatim, veoma važno je napomenuti da ćemo u ovoj godini obnoviti nekoliko crkava na našem prostoru. Obnovit ćemo crkvu, kompletnu rekonstrukciju crkve u Braničevu. Znači, pomoći ćemo izgradnju crkve u selu Miljeviću, pomoći ćemo farbanje fasade crkve u Bariču i uradit ćemo fasadu pomoćne zgrade u crkvenoj opštini Golubac. Mi smo za ovu godinu izdvojili veoma važna tri programa. Jedan od programa je poboljšanje materijalnog stanja porodica koje dobiju treće dete, onda drugi program pomoć poljoprivredi i treći program razvoj strukture koji se odnosi na sveukupni razvoj opštine Golubac, a u cilju razvoja turizma na teritoriji opštine Golubac, što je definisano i strateškim dokumentom Golubca. Ako vam kažem da je ove godine, odnosno 2016. budžetom opredeljeno negde oko 40% sredstava za sve ove poslove, onda možete da vidite koliko se trudimo i koliko radimo da bi ovu našu devastiranu opštinu doveli u neko stanje u kojoj bi građani mogli mnogo bolje, mnogo lepše i spokojnije da žive.